Pokret za promjene će, kažu, predlagati svoje kandidate na konkurse, stručnjake koji su bili dio Grupe za promjene, dok je još bila Think Tank organizacija. Neću se uzdržavati ni da predložim a, bilo da se radi i o članovima i simpatizerima pokreta za promjene ili da se radi o nezavisnim istaknutim stručnjacima koji su pokazivali nepristajanje na ovakav režim zarobljen neznanjem i partitokratijom pa bili oni i članovi naših porodica, jer su etiketirani bili u ovoj državi kao državni nepoljetelji i bili su izopšteni i onemogućeni da pokažu koliko znaju, šta znaju, niti su mogli da napreduju u ovom sistemu. Akcenac će, kaže Bošnjak, biti na stručnosti i kompetentnosti. Kažu kako su već na zahtjev vlade delegirali neka kadrovska rješenja. Dodaje da direktorica kliničkog centra nije član pokreta i nije njihov prijedlog. Provjereno znam, a i doktorica Radulović je gostujući na jednoj emisiji na televiziji, je to potvrdila da je njen otac, naš zamjenik predsjednika, bio obaviješten tek poslije što je ona donijela odluku o prihvatanju kandidature. I da nije bio baš oduševljen time, znajući kakav će medijski linč to izazvati. Ali radi se, morate priznati, o zreloj i profesionalno ostvarenoj osobi koja sama donosi svoje odluke. Dakle, ta izbor nema nikakve veze sa pokretom za promjene. Kaže da su ljudi u njenom kabinetu kao potpredsjednice Skupštine angažovani samo za vrijeme njenog mandata. U pitanju su pozicije dva savjetnika, šefa kabineta i vozača koje je Bošnjak birala. Ova pozicija potpredsjednice Skupštine je par excellence politička pozicija, pa sam i ja moj izbor kadrova napravila od naših ljudi iz pokreta za promjene. I u DF-u su sličnog mišljenja. Kažu da se na parlamentarnim izborima svaka stranka bori da bude dio izvršne vlasti i da u toj vlasti ima svoje kadrove. Ako je to jeres, onda je neophodno da se izmijeni i zakonska regulativa i moraju da se izmijene postulati demokratije, jer se u izvršnoj vlasti, recimo u ovom trenutku, gospodin Abazović nalazi kao presjednik jednog političkog pokreta, i čovjek koji vodi bezbednostni sektor u vladi. Da li je to onda partijsko zapošljavanje ili se radi o nekom novom doživljaju demokratije, ostaje veoma upitno. Navode kako bi bilo korektnije da se mediji bave time zašto je u Skupštini u prethodnom sazivu zapošljeno preko stotinu novih ljudi te da je sistematizacija više puta mijenjana.